Javni servis Republike Srpske je nastao uz Republiku Srpsku, uz Vojsku Republike Srpske i proteklih 25 godina davali smo puno podršku boračke organizacije Republike Srpske, to je naša obaveza. To ćemo nastaviti da radimo još snažnije i u narednom periodu. Zahvalnost rukovodstvu boračke organizacije na znački koja je dodjeljena Radio Televizije Republike Srpske, puna podrška ka potpunoj zaštiti i jačanju institucija Republike Srpske.